dao Bog po Badnjak. Ali pre toga idemo na Svetu liturgiju u manastir Jarak. Molim vas da ovaj dan koji je započeo kad ste ustali, koji je vrlo bitan za nas pravoslavne hrišćane, za nas Srbe pogotovo, idemo Badnjak, Sveto drvo koje samo mi Srbi imamo, provedemo u miru, u molitvi i u ljubavi. Ovaj put vas očinski molim da vodimo računa o svih o ponašanju ispred manastira, u manastiru, u šumi, da vodimo računa da treba i do godine da odemo tamo, da vodimo računa da treba da odsečemo badnjak, da ga možemo uneti u kuću. To znači neke određene veličine, visine, a ne nešto natovarimo na leđa, pa o ruk vuci, pa posle kad ne može da uđe u kuću, onda ga bacimo u kontejner. Da vodimo računa o tome da treba i sledeće godine da istu šumu idemo i da i sledeće godine nešto isečem. I da ostavimo i za onu tamo godinu i za drugu generaciju i za sve. U manastiru će biti liturgija, onaj ko je postio može da se pričesti ako od jutra ništa nije stavio u usta svoja, a ostali, ako ste voljni da idete u organizaciji hrama, u organizaciji crkve, molim vas da ispoštujete. Kad se završi liturgija, bit će neko malo posluženje u porti, posle toga se ide gore u šumu. Kada dođemo svi iz šume, vratit ćemo se ovde da osvetimo badnjake i onda u blagoslovom svojim svi svojim kućama. Carstvu svome, svak dan, sada i uvek i uvekove vekova. Mnogo stradani, napačeni rod naš srpski u otačbini rasejanju na Kosovo i Metohiji u srpskim krajinama. Da poveme Gospod Bogu carstvu svome, svak dan, sada i uvek i uvekove vekova. Sve bolesnike, zarobljenike, zatvorenike, sužnje, siročadi i udovice, sve one koje milosti pomoć od Gospoda trebaju, spasenje čekaju, da ih pomene Gospod Bogu, carstvo svome, svak dan, sada i uvek i uvekove vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bogu, carstvo svome, svak dan, sada i uvek i uvekove. Thank you.
Govoreći radujte se, sa anđelima i mudracima poklonite se Emanuilu koji se rađa prečiste djeve poklonite radi nas i našega spasenja i radujući se sa umilenjem slavoslovite slava na visini Bogu i na zadnji mir među ljudima dobra volja. A sa crkvom, Kristovom, sabornom i apostolskom kojom svi mi anđeli ljudi pripadamo, pevajte Hristos se rađa, slavite Hristos sa neba, slavite Hristos na zemlju, veselite se. Novorođeni koji se spase, ispriti, koga čoveče posjeti, pomilu i spasi sve ljudi koji ovdje žive, da bi čestujući u Kristovoj savesti svoje božanstveno rođenje mogli sabor da svi u svetoj liturgiji pričešćem, u domovima porodično s ljubavljom, mirom i stokom slaviti tvoje rođestvo. I u vreme koje ti odrediš u dostojna sve za dosuđeno dostiknemo u Kristovoj tvoje, zajedno sa svima svetima kojima učavamo slaviti tebe srcem i duhom svetim. Sada i uvek, vekove, vekova. Blagosiljaju se, osvećuju se vanjaci ovim kropljenjem osvećenom vodom ovom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Blagosiljaju se, osvećuju se vanjaci ovim kropljenjem osvećenom vodom ovom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Blagosiljaju se, osvećuju se vanjaci ovim kropljenjem osvećenom vodom ovom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Spasi Bože sveti hrabovaj, posjeti ga milošću tvojom. Spasi Bože utvrdi svetobitelj ovu do skončanja veka. Spasi Bože narod tvoj, blagoslovi nas, jer tvoje sada svakda i uvek. I u vekove vekova. Mir Božji, Hristos se rodi. Majstri se rodi. Draga Matka Igumanija, srećan zadnji dan vama i vašim sestrama. Dugo godina da slavite Gospoda u radosti, veselju i da nas dočekujete uvek sa ovakvom ljubavlju kako pokazujete prema nama. Amin Bože, daj svima da Srce naše da se rodi, da se veselimo, da ispunjavamo zapovesti Božije, da verujemo da večni život postoji i da posle ovoga veka zagrobni život zasluži u tamo do nebesima, gde je večna radost, gde nema tuge ni bolesti ni straha. Ako ispunimo muke i patnje koje nam ovaj život zemaljski nalaže, ako pretrpimo i ako budemo imali ljubavi, kako mlade nas Hristos će, zato je došao i rodio se na zemlju, da spase sve nas, pa neka svima vama dar, da uvek ga slavite i da tako u velikom broju dolazite u svetim danom, češujete se, onda će Gospod poznati da smo njegovi, da se nikad ne stidimo da ispovedimo i da ne stidimo. Amin.
grehova. Pošte nam koji si na nebesima, da si sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje, da se voja tvoja i na zemlji kao i na nebi. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što mi oprostimo svojim. I ne uvedi nas iskušenjima i izbavi nas od zloga. Jer je tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amen. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Bože, Oče sve mogući, vraćajući čoveka u njegovo prvobitno dobrostojanstvo koji je kroz greh otpao tvoje dobroce, ti si blagoizvolio da se u Viklemu judejskom rodi od Krisno Djeve Marije, rodni sin tvoj, da bi sam svet poznao tebe i sina tvoga srcim duhom u jednoj nerazdeljivoj suštini i tako Hristom bio spasen i zadobio život večni. Tebe smireno sada molimo, čovekoljuče, u ove svete dane posta molitve, prinošene od nas, primi nas i u naš prinos kao kad upravnog Miomira. Udošto je sve, što ovaj hram ulaze i mole se u njemu da žive sa mudracima i pastirima dostojne poklone božanstvenom rođenju Isusa Hrista, ljubljenog sina Boga. Blagoslovi Gospode, da od propovedi proroka koji su objavili blagovest o rođenju Hrista u Viklejemu, i mi ovom narodu tvome blagovestimo isti blagovest pred ovaj sve prestolni i spasenosni praznik govoreći radujte se s anđelima i mudracima poklonite se Emanuilu koji se rađa prečistat djeve bogorodice radi nas ljudi radi našeg spasenja i radujući se sa umiljenjem slavoslovite slava na visini Bogu da zemlji mir među ljudima dobra volja a sa crkvom Hristovom, sabornom i apostolskom kojom svi mi anđeli budu pripadamo, pevajte, Hristo se rađa, slavite, Hristo sa neba susrećite, Hristo sa zemlji veselite se. Novorođeni Hriste spase, istiniti bogočoveče, posveti, pomiri, spasi, sve ljudi koji ovdje žive, da bi čestvujući u čistoj savesti tvoje božanstveno rođenje, mogli saborno svi su toj liturgiji pričešće, u domovima našim porodičnom s ljubavljom, mirom i slogom slavili tvoje rođenstvo. U vreme koje ti odrediš, došli na svet da neosuđeno dostignemo u nebesko carstvo tvoje, zajedno sa svima svetima tvojim uvećavamo i stavimo te na svetu, sada i uvek i u vekove vekova. Blagosiljaju se, osvećuju se badnjaci ovih krobljenjem osvećenom vodom ovom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amen. Blagosiljaju se, svećuju se, badnja se ovim prokljenim osvećenom vodom ovom. U ime Oca i Sina Svetog Duha. Amen. Blagosiljaju se, svećuju se, badnja se ovim prokljenim osvećenom vodom ovom. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Hvala te, Hriste Bože, na nešto hvala te. Hristo si sveti Bog naš koji se u pećini rodi u jaslama ležao on kao prečite svoje matere, sveti srpskih prosvjetelja i utaja, svi sveti da nas pomiru i spasu kao blagi čovjek koji ljubi. Amin. Mir Boži i Hristo se rodi. Pa istinu se rodi. Draga braće, neka je sveća blagoslovan badnji dan. Od Boga vam zdravlja u radosti da krenete sa svoje kući. U miru, u zdravlju, da pripremamo srce svoje, to smo već jednom rekli, da čekamo rođenje Hristovo. Dao milost mi Gospod, večeras ovde u Svetom hramu ćemo paljenje badnjaka obavljati u 16 časova. Ko može neka dođe, svet u 16. Sveta liturgija će biti sutra, odnosno u ponoć će biti jedna, a druga će biti ujutru. U 9 sati, što se tiče pričešća. Onaj ko želi da se pričešti u ponoć, večeras od 7 sati ništa da ne je znači. Sada ću ja krenuti po autima da blagoslovim badnjake. Srećni blagosloveni praznici da se vidimo u svetim zamorima. Ko ima viška badnjaka može da ostavi. Ne da ću ti, ja ništa. Pa evo imam ja. Čekaj, ja njega, da pitam kako tako je odreći. Ne, nemoj, ne, da, loži mogu. Ne, nemoj, ne, da, loži mogu.